Udruženo nastavljamo borbu, poručuju nezadovoljni prevoznici putničkog i teretnog saobraćaja iz cijele BiH. Donošenje zakona o akcizama i povećane cijene goriva su okidač. Ogorčeni su jer ih problemi guše, a predstavnici vlasti nemaju sluha. Dokod voda ne dođe, kažu grlo, mi ne znamo se pobuniti. Sad kad smo vidjeli šta se to sve radi na tržištu, koliko je sive eminencije, nelojalne konkurencije, mi smo prisiljeni da ćemo morati zajednički nastupati prema vrhu države. Definitivno da shvate da je privredna grana vrlo bitna u Bosni i Hercegovini, to je prevoz kako u drumskom saobraćaju, putničkom, tako i u teretnom, zaista zaposlen i da apsolutno ništa nismo do sada dobili od države gdje definitivno moraju da se probude i da shvate da smo mi ti koji jesmo bitni subjekti da nam definitivno pomognu. Ukoliko vlasti ne budu reagovale na njihove vapaje, prevoznici su spremni da odgovore. Nadamo se da će prevladati razum i da će oni ipak shvatiti da trebaju s nama razgovarati. A ukoliko ne dođe do razumijevanja, ne dođe do razgovora sa tim institucijama, onda vjerovatno na narednom nekom sastanku koji će se održati za 10 dana bit će dogovoreno ili donesena odluka šta će nam to biti sljedeći koraci. Da li blokade ili nešto slično. Prevoznici iz Srpske ne odustaju od zahtjeva za sastankom sa predsjednikom i premijerkom, ali i ministrima saobraćaja, veza i unutrašnjih poslova. Za sada su odgovor dobili samo iz resornog ministarstva sa kojima su naglašavaju imali dobru saradnju, a koje, kako smatraju, ne može samo da riješi nagomilane probleme. Želimo sastanak ili ćemo se osvetiti na izborima, ističu razočarani prevoznici.